الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. Neka je hvala svevišnjem gospodaru svjetova, milostivom i samilosnom, na svim blagodatima što ih je podario čovječanstvu. Neka mu je iskrena hvala što je ljudskom rodu darovao Kur'an i Kerim, kojeg je učinio da bude uputa bogobojaznima i onima koji razum imaju. Neka je salavat i selam na njegovog miljenika i posljednjeg poslanika, Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, njegovu časnu porodicu, njegove ashabe i sve one koji slijede njegov put do sudnjega dana. Amin. Neka je hvala svevišnjem gospodaru svjetova što nam je dao milost da se i večeras možemo ovdje susresti u ovoj mubarek džami i nastaviti družiti se sa porukama i poukama Kur'an i Kerima i sunnata poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Kao što znate, već duže vrijeme smo sa ajetima iz sure Al-A'raf i u našem prethodnom susretu imali smo prilike čuti osnovne poruke iz ajeta koji govori o posljedicama griješenja i na ovome svijetu, tačnije o masovnim kaznama koje uslijede kada griješenje ljudi doživi nepodnošljivi maksimum. Kao i o poruci kuranskoj i ilustraciji da se ljudi u susretu sa posljedicama svoga griješenja ponašaju očajnički. Večeras je pred nama ajet koji glasi Estaizu billah فَلَنَسْأَلَنَّ الَّذِينَ أُرْسِلَ إِلَيْهِمْ وَلَنَسْأَلَنَّ الْمُرْسَلِينَ. I pitaćemo one kojima su poslanici poslani, kao i one koje smo poslali. U ovom ajetu imamo obavijest svevišnjeg stvoritelja o odgovornosti. Tačnije, svaki čovjek će se suočiti sa nužnom, odnosno nužnošću da odgovara za ono što je radio. Prvi stupanj odgovornosti je polaganje računa. Dakle, svaki čovjek će biti pitan za ono što je radio. I dobro i loše. Ništa od onoga što čovjek čini neće biti zagubljeno. Ne može se izbjeći trag toga. فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًا يَرَ. I ko učini i najmanji trun dobra, vidjet će. I ko učini i najsićušnije zlo, vidjet će ga. Kada bi čovjek u punom smislu te riječi imao i osjetio imansku dubinu ove kuranske postavke, jako bi malo griješio.
pođite od sebe kada je pred vama mogućnost nekoga grijeha, bilo pasivnog, da ostavite nešto što je Allah Dželešanuhu naredio, ili aktivnog grijeha, da uradite nešto što je Allah Dželešanuhu zabranio. Prvo što čovjek počne da osjeća jeste potreba da umanji taj grijeh. Da bi sebe opravdao. Pa ako će mu proći sabah namaz ili neki drugi namaz, on počne nekako prema sebi da se ponaša braniteljski, advokatski. Pa hajde, stalno ih klanjam, ili uglavnom ga klanjam, pa taj jedan, iako ne bude, nije toliko važno, nije kjamet, Allah je milostiv. Nekako čovjek ima nagon potrebe da omalovaži grije, da ga smanji. I u jednom drugom hadisu vidimo da je taj osjećaj prvi znak licemjerstva. Da je to pad imuniteta imana. Tu pada odbrambeni mehanizam vjere. Kada počinješ smanjivati svoje grijehe. A u jednoj drugoj predaji, kada se opisuje iman i iskrenost vjere ashaba, kaže se da su ashabi doživljavali i najmanji grijeh kao brdo Uhud iznad njihove glave koje može svakog trenutka da im se sruši na glavu. E onda vam je lakše razumjeti zašto Allah Dželešanuhu za njim kaže kuntum hajre ummetin, vi ste najbolja zajednica. Ili vam onda može biti bliže jasno ako poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže za Ebu Bekra es-Siddika, svog najbližeg ashaba, kada bi se njegov iman stavio na jednu, na stranu vage, na jednu stranu vage, a na drugu stranu vage da se stavi iman cijelog svijeta, prevagnuo bi iman Ebu Bekra es-Siddika. Za nas, na izgled, sitne stvari. Za nas, nekako ovo izgleda kao nijansiranje, kao ne tako suštinsko pitanje. Ali to je kao sa zdravljem. Malo prljavštine ispod noktiju, kad čovjek pogleda, pa nisu tone. Ali možda baš ako sakupite prljavštinu ispod noktiju, makar to ne bilo mnogo, možda će se baš tu nastaniti bolesne čestice ili čestice bolesti. Pa ćete dok jedete od ispod noktiju otići na zalogaj, sa zalogaja u usta, a kroz usta u organizam, pa možda jednom se neće desiti bolest. Pa se možda neće desiti 10 puta, ali će se 11. puta ili 100. puta ili 1000. puta desiti bolest. Pa će se možda nekada desiti bolest od koje ćete se lahko izliječiti. A potom se može desiti bolest od koje ćete se malo teže izliječiti. A onda se jedno može desiti bolest od koje se ne možete nikako izliječiti. A sve to jer ste pustili da vam se ispod noktiju nakupi nešto malo prljavšti. Ili rana, ogrebotina, otvor na koži, bezazlen. Ali možda baš kroz tu ranicu, kroz tu ogrebotinu, uđe zaraza. Uđe neka otrovna
čestica bolesti. I unese vam zlo. Zato se te male pukotine trebaju zatvarati. Zato se od njih treba više paziti. Zašto se kaže za vrlo često, za ponekog, kaže, nema sitne pameti. Ono bi trebalo, valjda, da je ta skuplja, ta krupna pamet, nego sitna. Ali vidiš, nije. Zato što valjda te krupne ima svugdje. Čak i onaj ko nije dovoljno pametan ima krupne pameti. A sitne pameti ima samo onaj koji je jako pametan. E tako se čovjek nekako lakše pazi od krupnih stvari. Niko neće uzeti kašikom nečist da pojede, jer je to krupno. Ali razlika između pažljivog i nepažljivog nije u krupnim stvarima, već u sitnim stvarima. I sitne su jako opasne. Zato što se obično podcjenjuju i zato što se kroz podcjenjivanje nagomilaju i postanu nevidljivo, ali jako, jako krupne. Prema tome, neophodno se stalno vraćati na ovu poruku Allaha Dželešanu. I to jeste kvalitetna svijest ili visoka svijest pojedinih ljudi na zemlji, koji ne podcenjuju grijehe i čak one koji misle da su sitni. Kada čovjek počinje da ga hvata zaraza licemjerstva ili munafikluka, on umanjuje svoje grijehe, a uvećava tuđe. Upravo razmišljajući o ovoj tematici, Hazreti Omer radijallahu anhu je od straha da slučajno nije se i on počeo zaraziti od licemjerstva, otišao kod Resulullah sallallahu alaihi wa sallam, koji je dobio spisak munafika i pitao ga, ja Resulullah, zakleo ga, jesam li ja na tom spisku? Omer radijallahu anhu, kao jedan od najvećih ljudi u povijesti Islama, El Faruk, rastavljač istine od neistine, drugi halifa, veliki halif, jedan od najvećih pravednika svijeta, jedan od najvećih genijalaca svijeta, vagajući ove pojave i brinući, našavši da i kod njega ima slabosti, da nekako navija za sebe, pa ponekad mu se učini da neko svojstvo licemjerstva se slučajno nije i njemu približilo, pa je otišao kod Resulullah sallallahu alaihi wa sallam da pita da li je on, sav u strahu, da li je on slučajno među licemjerima. I zato ovdje Allah dželešanuhu kaže: "Faranas alanna alladina ursila ilayh." Dakle, i formulacija arapska koja je ovdje upotrijebljena, faranas alanna alladina, sa ovim nunom pojačanja, ukazuje na nedvojbenost, jer arapski jezik ima te nijanse, pa je ovo moglo da se kaže u pogledu najave u budućnosti da će biti pitanje mnogo blažom formulacijom. Ali je upotrebljena jezička formulacija koja ne ostavlja ni jedan jedini atom mogućnosti da se izbjegne odgovornost. I sigurno ćemo svakoga pitati. Svakog, odnosno one kojima je objava poslana i one kojima su poslanici poslani. وَلَنَسْأَلَنَّ الْمُرْسَلِينَ, kaže Allah dželešanuhu, ali ćemo pitati i poslanike. I oni će biti pitani. Za šta će oni biti pitani? Oni će prvo biti pitani za svoju misiju, kako su je oni prenijeli,
A s druge strane, oni će biti pitani za nas kao svjedoci. I vidite, draga braćo i sestre, kako Allah Dželešanu ovdje, kroz ovaj ajet, pored ovih općih duhovnih ili vjerskih pouka i poruka, šalje nam model pravednog suđenja. Pitaćemo. Sve ćemo pitati. Ne postoje povlašćeno. Pazite. Sigurno je da će poslanici svi u džennet. Oni su odabrani Allahovi robovi. Oni su radili po instrukcijama stvoritelja. To je potpuno nesporno. Ali i oni će biti pitani. Nema privilegovanih. Nema privilegovanih. Dakle, nema suđenja, a da neko izbjegne. Nego će svi biti pitani. I optuženi, i svjedoci. I oni koji su prenijeli emanet, i oni kojima je prenijet emanet. Svako će dati odgovore. Ali će svi jednako biti pitani. I svi će imati priliku da polože račun i da stanu iza onoga što su činili, odnosno iza onoga o čemu su pitani. I šta kaže dalje Allah Dželešan? فَلَنَقُصَّنَّ عَلَيْهِمْ بِعِلْمٍ وَمَا كُنَّا غَائِبِينَ. Pa ćemo onda ispričati sa punim znanjem. وَمَا كُنَّا غَائِبِينَ. I nismo bili osobni. Dakle, bit će saslušani jedni, saslušani drugi. A onda će se kazati ono što je bilo. Jer u saslušanju čovjek može da ne kaže sve. وَمَا كُنَّا غَائِبِينَ. I nismo bili odsutni. Dakle, sve će biti izloženo. Suočenje će biti vrlo jasno. وَمَا كُنَّا غَائِبِينَ. Što jeste suština vjere Islama u svevišnjeg gospodara. Mi vjerujemo da je Allah Dželešanuhu svemoćan, jedan jedini, apsolutni, nevidljivi. Ali sa svim svojim znanjem i svim svojim svojstvima potpuno prisutni. وَمَا كُنَّا غَائِبِينَ. I nismo bili odsutni. Ovdje je još jedna poruka dubine vjere. Ukoliko bi čovjek taj svoj osjećaj imana i taj svoj receptor, čvrstinu imana, kad bi imao tako, da je svjestan prisustva Allaha Dželešanuhu dok čini sve što čini, jako teško bi se čovjek usudio na loše djelo. Jer vidite, mi, kad nas bilo ko vidi, mi smo bolji. Pred djetetom te sramota po nešto da uradi. A pogotovo pred odraslima, a pogotovo pred nekim ko je važan, onda smo tu mnogo fini. A zamisli da nas nije sramota, niti grahota, pred stvoriteljem. Zašto onda čovjek čini u tajnosti nešto loše? Pa zato što u tom trenutku dolazi do prekida njegove svijesti i vjere da ga Allah Dželešanuhu posmatra. U tom trenutku je njegova vjera tako slaba da on misli da se sakrio. Kad bi tog trenutka bio siguran da ga Allah Dželešanuhu jasno gleda i sluša, sigurno bi se zastidio. Ne bi to uradio. Jer ako to ne radi pred djecom, pred odraslima i pred nekim dunjalučkim autoritetima, onda sigurno to ne bi učinio pred stvoriteljom svih svjetova. Pred najvećim
važnijim od svih najvažnijih. I zato je hadis poslanik sallallahu alejhi ve sellem u kome se kaže: "Men qala la ilaha illa Allah mukhlisan dakhala al-dženne." Ko kaže la ilaha illa Allah iskreno, ući će u džennet. Površni će da kažu, pa to je lako. Reknem jednom, la ilaha illa Allah, uđem u džennet. To bi bilo tako da nije ovog iskreno. E šta je sad iskreno? Taj hadis to pojašnjava. Ali, svi mi znamo šta je iskreno. Šta znači la ilaha illa Allah iskreno? Pa to znači da sve autoritete svijeta koje imaš, sve ljude svijeta koji su ti bitni, koje poštuješ, da su daleko, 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 daleko ispod. U tvojoj glavi i srcu daleko ispod autoriteta Allaha. U svakom pogledu, negacija bilo kog oblika poštovanja božanskog prema bilo čemu što je stvoreno u odnosu na stvoritelja. Jer samo on zaslužuje to poštovanje. E zato je jako važno stalno ovu iskricu imana i ove šifre koje zove la ilaha illa obnavljati. Jer ono je ta koja te drži. Sjeti se šta si rekao. La ilaha illa Allah. Nema drugog božanstva osim Allaha. Znači u poštovanju, u strahu, u stidu, u svakom osjećaju on je pod jedan, iznad svega. Sjeti se šta si rekao dok si bio u svijetu duša, pa kad si bio pitan, lestu bi rabbikum, zar nisam ja vaš gospoda, rekao si, bela, naprotiv, jesi. Ako si rekao da je tvoj gospoda, i ako si zanijekao sva druga božanstva, sve druge interese, sve druge važnosti, osim njega, ako budeš blizu grijeha, sjeti se da te on gleda, pa ili se zastidi, ili se boji, ili ga poštuj, ili ga voli. Ali šta god osjetiš od ovoga, a trebalo bi da osjetiš sve to, ustuknut ćeš. Staćeš nazad. I to i jeste vrhunac iskrenosti. Da čovjek nastoji biti isti kad ga ljudi vide i kad ga ne vide. Ali ne u negativnom, nego u pozitivnom smislu. Šejtan poziva obrnuto. Šejtan poziva da kada uradite grijeh u nekoj tajnosti da se falite time u javnosti, da budete isti. Ovo je poziv popitno suprotnog smjera. Da ne uradite ništa loše ni u tajnosti, ni u javnosti, i da imate sklad svoga karaktera i svoje ličnosti, kako u tajnosti, tako i u javnosti. Dakle, ova dva ajeta govore o Allahu dželešanu pravičnosti, ali vjerujte da nije Allah sebe okitio i drugim svojstvima koje smo u nekom od naših prethodnih izlaganja pominjali ovdje. Ar-Rahmanu Rahim, milostivi i samilostni. Kada bi na nama primijenio samo svojstvo i sifat pravde i pravičnosti, ne bi nam bilo spasa. Dakle, Allahova pravičnost je za nas polazište, ali naša dova ne treba da ide u smjeru da molimo Allaha da bude prema nama pravedan, jer on je sigurno pravedan. Nama treba više od pravde. Nama treba Allahova milost. Jer smo slabi. Slabići smo, stvorenja, ograničeni, manjkavi. Pa ponekad osjetimo žar imana, pa nam se čini mašala, nema što ne bi učinili za vjeru. Pa nam nekako iscuri, kao da nam nekom iglicom ubode onaj balon, pa niđe one sile napuhane. Insan veseli. Zato mu treba stalno punjenje, zato mu treba stalno napajanje energijom.
I zato mu treba 5 puta u džami. 5 vakata. Pa opet izađe sutradan novi dan, pa opet mu treba 5 puta. Pa opet 5 puta. Pa mu između namaza treba zikrullaha, pa mu treba sadake, pa mu treba dobrog djela, pa mu treba selama, pa mu treba lijepe riječi, pa mu treba lijepog čehreta, pa mu treba zijareta, pa mu treba zijafeta, pa mu treba... Sve su mu to napajanje, sve su mu to dodaci energije, kako ne bi ono što mu ispuha kao guma na točku automobil. Dok je puna, ide, što ispuše, valjati, mijenjati. Ili je ponovno napuhat, ili mijenjati gumu, ako ne može ni malo držati. I čovjeku fali ta energija stalno. I zato mu je potrebno stalno dopunjanje. To se čini ibadetom, zato je Allah dželešanu i poslao ibadet, kako bismo očuvali tu svoju uspravnost. Čovjeku je potrebna uspravnost u odnosu na svijet. I zato Allah dželešanu kaže: "Vasahara lekum ma fil ardi džemija." I sve sam vam podredio što je na zemlji. I zato čovjek ne smije da se saginje pred stvorenjima, pred ljudima, pred faraonima, pred vladarima, pred moćnicima, pred tajkunima, pred gangsterima, pred kriminalcima. Ni pred kim. Ne smiješ. Vjera ti ne dozvoljava da se sagneš. Ako se sagneš, približavaš se nevjerstvu. A kako ćeš održati da se ne sagneš? Ako se budeš svakodnevno saginjao na sećdu gospodaru. Jer onaj ko se saginje pred stvoriteljom, bit će uvijek uspravan pred stvorenjem. Onaj ko čini sećdu, pada ničice na tlo stvoritelju, bit će zaštićen od poniženja pred stvorenjima. Molim Allah dželešanu da nas uputi na pravi put, da nam da snage da budemo njegovi iskreni vjernici, da nam pomogne, da naše srca natopimo snagom upute, vjere, iskrenosti, čistote, snage, da se samo njemu pokoravamo, da samo njemu seđdu činimo, a da pred svim stvorenjima budemo dostojanstveni, uspravni, slobodni, hrabri, namjesnici Allaha dželešanuhu na zemlji koji će se boriti za red, a protiv nereda. Molim se još njega Allaha dželešanu da vas sve nagradi što ste danas ovdje došli, vaše porodice i sve iskrene vjernike, i molim njega sve još njega da nam na ovom svijetu podari uputu, a na budućem svijetu džennet. Subhana rabbike rabbil izzati amma yasifun. Salamun alel murselin, walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha.